Veliki pozdrav svima. Danas idemo u šetnju oko Jugoslovenskog dramskog pozorišta u Beogradu. Zgrada Jugoslovenskog dramskog pozorišta se nalazi na opštini Savski Venac, u ulici Kralja Milana broj 50. Podignuta je oko 1860. godine i predstavlja nepokretno kulturno dobro kao spomenik kulture. Na konkursu za najbolje idejno-arhitektonsko rešenje za rekonstrukciju pozorišta, raspisano početkom 1998. godine, pobedili su arhitekti Zoran Radojčić i Dejan Miljković. Radovi na adaptaciji počeli su u aprilu iste godine, a nakon bombardovanja gradilište je mirovalo do septembra 2001. godine. Za izgradnju je potrošeno oko 15 miliona evra. Pozorište je ponovo počelo da radi u obnovljenoj zgradi 23. maja 2003. godine. Projekat arhitekata Zorana Radojčića i Dejana Miljkovića doneo je upotrebu novih materijala, stakla i metala, čime je u potpunosti izmenjen dotadašnji spoljašnji izgled zgrade. Rekonstrukcijom fasade arhitekte Nikolaja Krasnova i njenim inkorporiranjem u staklenu osnovu, kao i zadržavanjem osnovne ideje arhitekte Momčila Belobrka u ulaznom tremu, podjednako je vrednovano nasleđe pomenutih arhitekata i povezano u novi arhitektonski izraz. U atrijumu zgrade je postavljena skulptura Brđana Bajića, a u foajeu je sačuvan mozaik Devojka sa bakljom Mila Milunovića. Enterijer je urađen u saradnji sa arhitektom Ivanom Milenković. Posle drugog požara 1997. godine, na osnovu raspisanog konkursa koji je podrazumevao rekonstrukciju, modernizaciju i temeljnu obnovu zgrade, započeti su obimni radovi prema projektu prvonagrađenog rada arhitekte Zorana Radojčića. Objekat koji je ocenjen kao senzibilno-modernistička intervencija, danas je centar bogatog pozorišnog života u centru prestonice. Na mestu gde se danas nalazi nova zgrada Jugoslovenskog dramskog pozorišta, u vreme Kneževine Srbije nalazio se manjež, zgrada koja je služila Kraljevskom konjičkom eskadronu. Izdužene osnove bila je to jednostavna jednospratna zgrada u kojoj će se nekoliko decenija kasnije useliti ansambl Narodnog pozorišta. Zbog oštećenja matične kuće nastale tokom Prvog svetskog rata. Stara konjušnica, popularno nazvana Drveni manjež, kratko je služila pozorišnim poklonicima zbog izbijanja požara 1927. godine, kada je potpuno izgorela. Iste godine, po planovima istaknutog arhitekte Nikolaja Petrovića Krasnova, započeta je gradnja nove zgrade. Zgrada Manjež je sagrađena u vreme Kneževine Srbije oko 1860. godine, tokom druge vladavine kneza Miloša Obrenovića, za potrebe Kraljevskog konjičkog eskadrona. Tada se u Beogradu kao vojnom uporištu grade brojni vojni objekti, kasarne, bolnice i barokni magacini. Zgrada je izgrađena na prostoru nekadašnje barutane, nalazila se u okviru vojnog kompleksa ograđenog visokim zidom i predstavljala je tipičan vojni objekat. Tokom Prvog svetskog rata
Zgrada Narodnog pozorišta je bila oštećena i njenu obnovu su pratile mnoge materijalne i tehničke poteškoće, pa je bilo neophodno pronaći privremeni prostor za nastavak rada Nacionalnog pozorišta. Tokom 1920. godine, posle nekoliko godina rada u neuslovnoj sali bioskopa Kasina na Terazijama, Narodno pozorište se uselilo u zgradu Manjež. Odluka da se Manjež privremeno adaptira u scenu Narodnog pozorišta prvi put je doneta u junu 1914. godine, zbog toga što je Narodno pozorište od 1911. bilo u neprekidnim rekonstrukcijama, pa je na red došla i sala, ali je početak rata omeo ove planove. Manjež je ubrzo postao najprijatniji kutak beogradske pozorišne publike, a to će ostati i kasnije kada je 1922. godine proradilo obnovljeno Narodno pozorište. U katastarskim knjigama je zapisano da je Narodno pozorište dobilo vlasnički list za plac i objekat Manjež, što se nije menjalo sve do 2009. godine. Prethodno adaptirana zgrada spolja gotovo ni po čemu nije odavala svoju namenu. Čitava unutrašnja konstrukcija bila je napravljena od drveta, pa je pozorište popularno nazvano Drveni Manjež. U noći 12. septembra 1927. godine iz neutvrđenih razloga zapalio se deo kulisa i zbog celokupne drvene građe čitava zgrada sa okolnim objektima brzo se pretvorila u zgarište. Tom prilikom su ostali samo obodni zidovi, a samo mesec dana posle požara bili su gotovi planovi za obnovu zgrade. Radovi su povereni arhitekti Nikolaju Petroviću Krasnovu. Prema njegovom projektu na nekadašnjoj prizemnoj zgradi dozidan je sprat, kao i nad vestibilom uz južnu fasadu, čime je ostvarena jedinstvena arhitektonska celina sa ostalim delom zgrade. Fasada je oživljena nizom dekorativnih arhitektonskih elemenata i figura na prvom spratu, čiji je autor vajar Vojislav Ratimirović. Dekorativni fasadni elementi mogu danas da se vide kroz stakleni omotač ulične fasade, koji imamo priliku da vidimo u pojedinim kadrovima tokom naše šetnje. Novo pozorište je otpočelo sa radom 12. jula 1929. godine. Između 1931. i 1937. godine je korišćeno za potrebe Skupštine Kraljevine Jugoslavije, sve do preseljenja u završenu zgradu Narodne skupštine na Trgu Nikole Pašića. Zgrada Manjež je 1937. godine po treći put adaptirana, a pozorište dobija novi naziv Vračarsko pozorište i radi redovno tokom Drugog svetskog rata sve do oslobođenja oktobra 1944. godine. Posle Drugog svetskog rata 1947. je izvršena nova adaptacija zgrade Manjež za pozorište po projektu arhitekte Momčila Belobrka. Zgrada Jugoslovenskog dramskog pozorišta, koja od tada dobija zvanično svoje novo ime, predstavljala je modernističko i monumentalno delo sa jednostavnom i bez ornamentalnom fasadom i ulaznim tremom. Treba istaći da je zgrada po drugi put stradala u požaru koji je izbio 17. oktobra 1997. godine. U požaru je izgorela velika scena, gledalište i deo kancelarija,
Zvanična informacija glasi da je požar izbio zbog stare i dotrajale električne instalacije i slabe protivpožarne zaštite. Posle požara 1997. godine, na osnovu raspisanog konkursa koji je podrazumevao rekonstrukciju i temeljnu obnovu zgrade, započeti su obimni radovi prema projektu arhitekte Zorana Radojčića. Osveženo i obnovljeno zdanje imamo priliku i danas da vidimo. Pogledat ćemo još nekoliko interesantnih kadrova oko Jugoslovenskog dramskog pozorišta u toku naše današnje šetnje. Da ponovimo još jednom, zgrada Jugoslovenskog dramskog pozorišta se nalazi na opštini Savski Venac, u ulici Kralja Milana broj 50, podignuta je oko 1860. godine i predstavlja nepokretno kulturno dobro kao spomenik kulture. Na konkursu za najbolje idejno-arhitektonsko rešenje za rekonstrukciju pozorišta, raspisanom početkom 1998. godine, pobedili su arhitekti Zoran Radojčić i Dejan Miljković. Radovi na adaptaciji počeli su u aprilu iste godine, a nakon bombardovanja gradilište je mirovalo do septembra 2001. godine. Za izgradnju je potrošeno oko 15 miliona evra. Pozorište je ponovo počelo da radi u obnovljenoj zgradi 23. maja 2003. godine. Projekat arhitekata Zorana Radojčića i Dejana Miljkovića doneo je upotrebu novih materijala, stakla i metala, čime je u potpunosti izmenjen dotadašnji spoljašnji izgled zgrade. Rekonstrukcijom fasade arhitekte Nikolaja Krasnova i njenim inkorporiranjem u staklenu osnovu, kao i zadržavanjem osnovne ideje arhitekte Momčila Belobrka u ulaznom tremu, podjednako je vrednovano nasleđe pomenutih arhitekata i povezano u novi arhitektonski izraz. Na mestu gde se danas nalazi nova zgrada Jugoslovenskog dramskog pozorišta, u vreme Kneževine Srbije nalazio se manjež, zgrada koja je služila Kraljevskom konjičkom eskadronu. Izdužene osnove, bila je to jednostavna jednospratna zgrada u kojoj će se nekoliko decenija kasnije useliti ansambl Narodnog pozorišta. Zbog oštećenja matične kuće nastale tokom Prvog svetskog rata. Stara konjušnica, popularno nazvana Drveni manjež, kratko je služila pozorišnim poklonicima zbog izbijanja požara 1927. godine, kada je potpuno izgorela. Iste godine, po planovima istaknutog arhitekte Nikolaja Petrovića Krasnova, započeta je gradnja nove zgrade. Zgrada manjež je sagrađena u vreme Kneževine Srbije oko 1860. godine, tokom druge vladavine kneza Miloša Obrenovića, za potrebe Kraljevskog konjičkog eskadrona. Zgrada je izgrađena na prostoru nekadašnje barutane posle drugog požara 1997. godine na osnovu raspisanog konkursa koji je podrazumevao rekonstrukciju, modernizaciju i temeljnu obnovu zgrade. Započeti su obimni radovi prema projektu prvonagrađenog grada arhitekte Zorana Radojčića. Objekat koji je ocenjen kao senzibilno-modernistička intervencija, danas je centar bogatog pozorišnog života u centru prestonice. Da,
Gledali smo šetnju oko Jugoslovenskog dramskog pozorišta u Beogradu. To bi bilo sve u današnjem videu. Sve najbolje i veliki pozdrav!